Na okupljanje četnika u Višegradu već godinama ne reagira ni država Bosna i Hercegovina, ni međunarodna zajednica. Oni koji su se nakon ratova na ovim prostorima borili protiv, danas ogorčeno poručuju da fašizam u našoj zemlji živi. Živela Srbiju! Živela Srbija! Živela Crnu Goru! Više od 600 četnika paradirali su jučer Višegradom i okolinom u crnim vojnim odjelima sa šubarama i kokardama. Veličali su četničkog vođu Dražu Mihajlovića. U 21. stoljeću, tvrde oni koji su se protiv fašizma borili, fašizam u zemlji živi. U Višegradu ovo što se desilo, to je klasičan fašizam. U ovoj činjenici, dodaje šerif, leži suština. Nakon svih ratova koji su se desili na ovim prostorima, ideologija je sve glasnija, a sve su tiši oni koji bi se protiv nje morali boriti. Pripadnici Ravnogorskog pokreta napali su jučer novinare Sarajevske televizije N1 i Federalne televizije. Zvanično od napada su se ogradili. Čivajku tursku jebe! Ova izjava, ističe šerif, proizilazi iz neznanja, ali može dovesti do potpunog kraha sloboda u našoj zemlji. Mislim da je to u stvari i proba jedna, da se, ako se preko toga pređe, da onda zna se šta slijedi. Jer od toga samo korak dalje je pitanje legalizacije fašizma. Okupljanje, ali i napad na novinare, oštro su osudili državni zvaničnici, skoro sve političke partije, ali i međunarodna zajednica. OHR očekuje od nadležnih da provedu cjelovitu istragu i privedu počinioce pravdi. Sposobnost medija da slobodno djeluju u cijeloj Bosni i Hercegovini od suštinskog je značaja i po tome se mjeri demokratska zrelost nekog društva. Jučerašnjim dešavanjima šokirana je i BH javnost. Svaki novinar treba da radi svoj posao. Van pameti što se dešava. I u Višegradu i na Ravnoj Gori i bilo gdje druge gdje se oni okupljaju. Treba zaštiti novinare. Na kraju ostalo je nejasno ko je četnicima iz Srbije dozvolio dolazak u Bosnu i Hercegovinu ovim povodom, kao i zašto se u našoj zemlji postojanje ovakvih udruženja zakonom ne zabrani. Predstavnici antifašista tvrde da su dva puta pokušali u parlament progurati rezoluciju o zabrani fašizma, ali da njihov prijedlog nikada nije naišao na odobravanje.